u ovom slučaju, pored naših početnih saznanja, bila je ključna Sky aplikacija. Ova akcija se vodi praktično od momenta preuzimanja Sky aplikacije od 2021. godine i vođena je u tajnosti do današnjeg dana, do dana realizacije. U ovom momentu vam ja mogu reći da su lica lišena slobode u Beogradu, Subotici, Zrenjaninu, ali to je sve što vam u ovom momentu mogu reći, jer istraga i dalje u toku i dalje se rade pretresi na više lokacija. Mi ćemo kasnije u narednim danima izaći sa preciznim informacijama što mi, što tužilaštvo za organizovani kriminal. Imate dva organizatora, a ostali su takođe vođe, ali nezavisnih ćelija jednog jedinstvenog kartela.